Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, utorek je nešto iza 18.30, vreme je za još jedan Rebus Plus. Danas je na Pravnom fakultetu održana jedna konvencija, razgovor o sivoj ekonomiji, o borbi protiv sive ekonomije, a jedan od predavača, u stvari glavni predavač je naš poznat, bio naš poznati ekonomista Dragan Radović, privrednik i ekonomista. Uh, tim povodom on je večeras i naš gost, a večeras ćemo govoriti o tome kako, kako se izboriti i šta raditi, šta je u stvari to siva ekonomija i šta država i uopšte mi možemo da dobijemo u borbi sa njom šta nam sve to donosi. Naš i vaš gost, gospodin Dragan Radović. Dobroveče i hvala vam što ste izvojili vreme za naše dobro Dobroveče, hvala na pozivu. Uh, evo, ja sam najavio temu o kojoj ćemo govoriti. Siva ekonomija. Šta je to? Nama kad pomenu siva ekonomija, mi odmah pomislimo o to su ovi buvljaci, to je ono što ne prelazi, prolazi preko, nema fiskalnih kasa. Gde je sve to siva ekonomija? Šta ona nama najviše loše donosi? Lepo ste rekli. To je osnovna zabuda borbe protiv sive ekonomije. Jer u ovom momentu ako država kaže mi se borimo protiv sive ekonomije, onda će 80% stanovništva zakukati i ostaćemo bez hleba. To je pogrešno. Ja obrazlažem malo drugačiji sivu ekonomiju, a počet ćemo od parametara. Trenutno u Srbiji promet roba i usluga van legalnih tokova je preko 10 milijardi evra. Kad kažemo preko, to, na godišnjem nivou, da. A koliki je uopšte promet? Ako kažete 10 miliona na crno? 10 milijardi, 10, milijardi 10, nas... 10 milijardi evra. E sada, to ćemo kroz emisiju, doći ćemo do tog podatka. Uh -huh. Država trenutno koristi podatak 30,1%. Znači, da kažemo... Jedna malo, trećina, malo manje. Malo manje od jedne trećine. To je podatak koji je uh, FREN. Uh, to je... Uh, jedna ekipa profesora, eksperata, profesor Miloj Karsić, oni su napravili novi nalaz još u martu pre tri godine gdje su konstatovali da je 30,1%. Ja su potpunosti neslažen sa tim jer s analizama imam branše gdje su recimo rekli, oni su rekli za saobraćaj da je trećina saobraćaja u sivoj zoni. Ja i tim koji je radio analizu dokazujemo da je polovina legalnih koja radi nelegalno plus svi oni neregistroni. Polovina legalnih da, siva, dalje. tako. Legal, legalni rade 50% van legalnih tokova. Ajde, kada ste pomenuli saobraćaj, na šta se to odnosi? To se odnosi na putarine? Na šta? Ne, pardon. Autobuski prevoz putnika. A, ah, to mislite, naravno. Znači, to, je, to je saobraćaj. Tu, je, tu se okreće, prometje van legalnih tokova. Samo da kažem da je pre tri godine utaja. To je najbolja analiza jedne branše u Srbiji gde smo nedvosmisleno pokazali da je 2013. godine utaja bila 80 miliona evra. I to, tu utaju vrše legalno osnovne firme. Znači jedna od najvećih zabluda je da je siva ekonomija, da je obavljaju frizerski u podrumima, automehaničari na trotoarima, siromašni građani na uličnim i kartonskim tezgama da bi preživali. To je, preživali. Znači, to je najveća zabuda, moram da kažem, laž. Najveću sivu ekonomiju obavljaju privrednici, registrovani pod plaštom legalne firme. Zapošljavaju radnike, ne prijavljuju. Prave promet ne prijavljuju u celosti. Znači, najveći deo ovog kolača, pardon, promet 10 milijardi evra, Ali, uh, kolika je utaje poreza? To je bitan podatak za nas. Da. Na godišnjem nivou moje analize dokazuju da je utaja 4 milijarde evra. Sad već polako... Za porez? Da, uh, sve vrste poreza. Uh, I evo, uh, gde, gde, gde se nalaze 4 milijarde? 1,5 milijardi evra su utaje na doprinosima za rad. 700.000 radnika na crno radi u Srbiji. Nažalost, ti radnici, da li će ikad dočekati penziju? a ako neki dočekaju, imaće ogromnu rupu u stažu. Znači, totalno nepovoljno. Da, da su svi prijavljeni, da je samo 100 evra minimalni doprinosi, e, to bi na mesečnom nivou bilo 70 evra većih budžetskih prihoda, na godišnji nivou 840 miliona evra. Pio fond... Radoviću, da? da li se nešto radi na, na poboljšanju ove slike? Um, da li država nešto radi? Ajde da, da preformulišem pitanje. Da li država nešto radi drugačije sada nego pre pet godina, recimo, ili deset? Da vam kažem. Uh, kad kažemo država, najveći problem u državi je, je kriminalizovani deo birokratije. Znači, kad kažem kriminalizovani deo, ne mislim na svih 500.000 službenika u javnom sektoru, nego na manji deo, znači doslovce, kriminalizovani deo birokratije koji ne želi, koji ne dozvoljava uh, nijedno ministarstvo da se izbori protiv sive ekonomije u toj zoni. Ne, ne, bilo koja vlast sada, prethodna, buduća, znači ne dozvoljava se da se bilo šta pozitivno donese, da se bilo koja pozitivna promjena kriminalizovani deo birokratije. To su, da li su oni jači od ministarstva, od nove vlasti, od svega? Absolutno. To je takozvani treći red. Prvi red su vlada, drugi red su ministri i državni sekretari. E, onaj treći je red koji su začaureni u ministarstvima. To su oni koji su izvetni poznavaci posla, ali oni ne daju prave informacije. Evo konkretno, program protiv sive ekonomije, država je usvojila, vlada je usvojila program za borbu protiv sive ekonomije koji su napisali neki tamo stručničci iz Naleda. Oni kažu 30% je siva ekonomija, spustit ćemo 4% za 5 godina. Šta to znači? Vlada usvaja taj program i još uvijek nije krenuo da se primjenjuje. Šta to znači? To znači, ute su 4 milijarde evra. U prvoj godini bolja naplata će biti 100 miliona evra, u tajvačima, moram da kažem kriminalcima, će ostati 3,9 milijardi. U drugoj godini će biti 200 miliona, u trećoj 300 i u četvrtoj završnoj, kada se smatra da je program izvršen, ispunjen, budžet će biti bogatiji za 400 miliona evra, a 3,6 milijardi evra ostaje u tajvačima kriminalcima. E sada, ja moram da kažem... To su kriminalci u državnom e, evo, aparatu, je li tako? E, sada ćete čuti. Znači, idemo, broj jedan, a, najveći kriminal se trenutno radi na carini. Ne trenutno, to se zna godinama. I a, pre desetak dana, a, pre par dana, ministar Vujović je javno izgovorio da mora reforma Poreske uprave i carine. Inače, a, Ministarstvo financija pokriva carinu, Ministarstvo porezka uprava također u Ministarstvu. To su, a, to su trenutno službe koje su najveći krivci za astronomski kriminal. Oni nisu izvršioci, ali ne sprečavaju zašto, kako, da li je to loše kadriranje, da li ti isti začaureni ne dozvoljavaju. Ali ako kažemo da na carini u jednoj godini prođe 4 milijarde evra robe bez plaćenog PDV-a, Uh, Prosečna stopa je, ima roba široke potrošnje 20 uh, i druga roba je hrana sa 10, 10%, u prosečno recimo 15. Znači samim činom prelaska 4 milijarde evra robe na crno, budžet je oštećen za 600 miliona evra. Pazite, uh, uštede na penzijama su svega 200 miliona evra na godišnjem nivou. Pa da li su ovi kriminalci koji obavljaju, znači to su uh, ne možemo da kažemo svi su carinici, ali carinici su tu pioni. Za koga oni to rade? Ko to ima 4 milijarde evra na godišnjem nivou? Nemaju ovi, nemaju ovi siromašni građani na uličnim i pijačnim kartonskim tezgama. Imaju zaštićeni biznismeni u narodu poznati kao tajkuni. Znači, to je njihov novac. Znači, deo carine zaštićeni biznismeni i neko ih pokriva. Ko ih to pokriva? Ko se to infiltrira u Poresku upravu, u Ministarstvo financija, u razna ministarstva, ko se to u policiju, privredni kriminal, SBPOK, ko to njih pokriva da izvrše taj kriminal? Pazite, 600 miliona evra, to su tri godišnje uštede na penzijama. Ali ta roba, kada prođe granicu, ona se stavlja u promet. To Kao rade... da je plaćen PDV, normalno apsolutno, ne, tu nema uštede. To neko kaže, ona prođena od carinja, bit će povoljno. nije tačno. U pekari, evo, u bilo kojoj pekari kad kupite hleb, ne dobijete fiskalni račun, nećete dobiti hleb jeftinije za 10% zbog neplaćenog PDV-a. Znači, nikad niko od utajivača nije spustio cenu. Jedan bitan detalj, ako tih 4 milijarde evra robe, kad se stavi sledeći korak u promet, veleprodaja, ona bar ima 50% prosečnu maržu da ne kažem da kineska roba ima 300. To znači da ta roba više nije 4 milijarde. Ona je već 6 milijardi evra, 15% prosječna stopa, znači to je već 900 miliona evra samo na uvozu robe. Da. Pa kome ide taj kolač? A to je samo jedna branša. Da, a, a to su samo uvoznici, je tako? Samo uvoznici. I nastavit ćemo, nastavit ćemo priču, imamo obavezu prema sponsorima, imamo jedan kratak marketinjski blok, vrlo brzo se vraćamo u studiju, ostanite sa nama. Evo nas nazad u studiju. Nastavljamo priču o jako interesantnu priču o sivoj ekonomiji i o tome gde odlazi toliki novac koji, je, koji bi mogao u mnogo čemu da nam pomogne. E, gospodine Radoviću, počeli smo jednu priču koja je široj javnosti totalno nepoznata. E, jednostavno, beži se od te priče. Ljudi, redko ko priča o tome. Da li je ikako moguće nešto promeniti, ja, koliko sam vas razumeo, država to menja, ali nekim minijaturnim koracima koji ni za 100 godina neće biti uh, onako kako, kako bi trebalo. I, jeste malo duže, ali interesuje me kakva je situacija recimo u razvijenim zapadnim zemljama. Koliko tamo ima te sive ekonomije, te glavne o, o koje vi pričate? A, idemo redom. redom. O, o zapadnim zemljama. Uh, zemlje koje imaju najnižu stopu sive ekonomije, pa upravo su najrazvijenije zemlje. Znači, to dokazuje da što više radite legalno, bit ćete razvijeniji. Austrija uh, je imala 7%, pretprošle prošle 8,2%. Znači, malo je pokrenuta siva ekonomija. Zemlje koje su ispod 10% uh, su Švajcarska, Austrija, Holandija, uh, Velika Britanija. E sada, kad pričamo o tim stopama, uh, tu ima jedna, opet moram da kažem, velika prevara. Recimo, kažu u Nemačkoj je 19%. I sada da mi e, zamislimo da je 19% u odnosu na BDP. To je više stotina milijardi. Prosto je nemoguće u jednoj tako uređenoj zemlji. Međutim, e, od previše godina u BDP se uračunava trgovina narkoticima, e, trgovina belim robljem, e, prostitucija. E, ko to može u jednoj Nemačkoj da proceni koliko je promet tih e, roba ili usluga. Ne može niko. To je smisla Svetska banka. Pa kaže, to je kod vas dodatnih 7 procenata i kod vas siva ekonome nije 12, nego 19 posto. To znači da je vama BDP veći za još 19 posto. To znači da možete da se zadužite više kod Svetske banke za 19 posto. Znači, procenti sive ekonomije e, uošte nisu merodavni e, u zapadnim zemljama. Kažu, nisu, I, nisu transparentni, da kažem. E, jesu transparentni, <laughs> ali nisu su, da kažem, činjenični, jer veštački vam podižu BDP da biste mogli, znači to je obična farsa, da, da. da biste mogli da pozemite novac od svetskih moćnika, neko bi rekao bankstera. E sada, vrlo zanimljivo, teorija, nevratno da ekonomisti svetski ne mogu da se dogovore šta je to siva ekonomija. Pa recimo u Americi je skoro smrtno delo, kazna 50 godina zatvora za bilo kakvu utaju poreza. U Velikoj Britaniji isto, kod nas je već ulična prodaja i pijačna prodaja, ali tako, ili ako pitamo naše privrednike, reći će pa to je jedini mogući način da se preživi. Međutim, u Wikipediji kaže, siva ekonomija je sve ono što je neregistrovano. Ali, Ujedinjene nacije 2007. godine, vrlo zanimljivo, daju preporuku da je siva ekonomija poželjna i kao novi oblik u razvoju kapitalizma. Pazite, ako je vodeći u Ujedinjenim nacijama, pa Amerika i Engleska. pa kako je moguće? Znači, to je poželjno jer otvara nova radna mesta i stimulativno deluje na razvoj zemalja trećeg sveta. Ako je to tako, mi sad trenutno spadamo po nivou razvoja u zemlje Treće sveta, pa zašto bi se naša država i mi, zašto bi se borili ako jedine nacije kažu da je to poželjno. To je velika prevara, ja moram da kažem, američkog i engleskog bankarskog lobija, jer najveći problem sive ekonomije, znači stvara se novac van legalnih tokova i svake zemlje Trećeg sveta, najveći utajivači, iznose novac, jer san svakog utajivača iz ne znam, nekog diktatora tamo iz uh, Južne Amerike, uh, ako novac ima, iznese ga gde? Pa u američke banke, u engleske banke, u francuske banke. To je pojenta sive ekonomije. Zato ujedine nacije uh, guraju sivu ekonomiju. Što je veći stepen sive ekonomije? Manje novca ima u budžetu. Što ima manje novca? Morate više da se zadužujete. Od koga? Od bankara. Koji novac dobijate? Pa onaj koji su vaši perači novca izneli iz zemlje. Tam. Srbija, po podacima američkog globala, od prošle godine, uh, od 5. oktobera do danas, do pre godinu dana, izneto je pranjem 55 milijardi američkih dolara. Znači, to je javan podatak. Srbija na 19. mesto. Te podatke nevjerojatno tom globalu dostavlja naša Narodna banka Srbije. Znači, službenicu Narodna banka zna, narodna Srbija banka. zna. Znači, tačno se u Narodnoj banci zna po imenu, po prezimenu, po ime, nazivu firme, ko pere Da nastavimo sada sa ovim, uh, gde je sve utajnje? Malo pre smo rekli 1,5 milijardi uh, uh, porezkih, pardon, poreskih prihoda na radu na crno 700.000 radnika. Mnogo je jednostavno te radnike prevesti. Naši privrednici su u potpunosti u pravu kad kažu previsoke su stope opterećenja zarada, 62 do 65%. Imaju malo opravdanja za to što primaju radnike na crno. Međutim, država mora da spusti opterećenje zarada za trećinu. Spuštanjem, to je politika štapa i šargarepe. Spustili smo doprilose. Privrednici imate roko tri meseca da prevedete radnike svih 700.000 radnika kad se prevede automatski, bit će sasvim dovoljno noce za penzije. E, Nažalost, opet taj e, zli deo birokratije kažu ne može ako se optrećenje zarada spusti za trećinu. Budžet će bankrotirati jer će imati 2 milijarde evra na godišnjem nivou dodatno. Matematički dokazujem čak imam i tekst objavljen, da ako spustimo optrećenje zarada za trećinu, čak 30% ćemo više naplatiti nego sada. Znači, fond, pio fond će biti pun. Ne za ove penzije, čak da se penzije vrate na prethodni nivo. Znači, sasvim dovoljno novca. Međutim, ne može. Većina, fiskalni savjet su drastično protiv. Oni nisu ni pokušali da razumeju matematiku. Ne poznaju tu materiju, ali svi uglas znaju da kažu. Ne znam, razni profesori da ih ne imenuju. I to profesori koji nikad nisu bili u porezkom sistemu i ne znaju šta je porezki sistem, kažu, nastaće budžetska rupa. Nije tačno. Druga utaja... Čekaj, kažete mi, kako je moguće to da, da se... Da li oni ne više? razumeju... A, Znači, ti u fiskalnom e, e, savetu ili ne žele da razumeju? Znači, e, imam prepisku sa mnogima, daje matematiku, čak mi niko ni odgo, ne odgovara. Prosto, spustimo za trećinu opterećenje. Mi trenutno imamo milion 700.000 radnika. Ako kažemo da smo spustili opterećenje za trećinu, to znači da na milion 700.000 radnika bar trećinu mora da zaposlimo da bi bili opet na nuli. Od milion 700 trećina, to je 550.000 novih radnika. Pa mi sad imamo 700.000 radnika da, na crno. Zašto mi ne bismo preveli te? Dalje, to prevođenje, pa kad spustimo opterećenje, o, osnovno je da suzbimo gotovinu sa ulice Suzbiljanje gotovine. Svi privatnici moraju da prijavljuju veće pazare da bi isplatili radnike. Kako prijavljuju veće pazare? Pa 20% PDV mora da plate državi. Pa mi ćemo samo na PDV-u da nadoknadimo manjak u budžetu. A gdje je tih 550 ili svih Am, 700 reći, recimo, ovim malim jedno... privrednicima, slušajte, oni su navikli u prethodnom periodu, recimo, zašto zatvaraju radnje? Navikli su da na jedan uloženi evro imaju evro zarade. Oni sad ne mogu da se pomire s time, sa plaćanjem doprinosa i svim, da oni imaju 10-20% zarade. Samo trenutak. Njih, njima je to neverovatno. Nisam rekao osnovni element. Malo pre smo rekli, Carina, 4 milijarde, je tako? Da. U, e, roba, prođena crna. Ta roba, pošto je prvi sleći korak 50% maršala, znači 6 milijarde. Pazite, mi suzbijamo kriminalna Carina. Automatski uvoznici prestaju sa uvozom faktički na našem domaćem tržištu fali 6 milijardi evra robe. Uvoznici, ti koji su kriminalno radili, 4 milijarde nemaju kome da plate. 4 milijarde evra likvidnog novca ostaje u Srbiji. Znači, fali roba, novca ima, kreće domaća proizvodnja. To je poenta priče suzbijanja uh, kriminala. To je visoko organizovani kriminal. Jer on kad se suzbije, nedostaje roba na tržištu, nedostaje proizvođači, krećite, likvidno novca ima. Da ne pričamo o osnivanju razvojne banke, to je neki drugi korak. Znači, kreće domaća proizvodnja. Čim kreće proizvodnja, automatski potreba za radnicima, veća potreba za radnicima, povećavaju se zarade, niska, poreska. Šta da se proizvodi? Ajde, kaže se kreće proizvodnja. Evo, uvoz... Kako mi da proizvodimo nešto što se uvozi godinama unazad zato... kad mi nemamo proizvodnju tu u Srbiji? Zato se uvozi zbog tog kriminala. Znači, uopšte se ne uvozi, uh, mnogi kažu, zato što je kurs dinara precenjen evro je nizak, nije tačno, uvozi se sve i svašta zbog tog kriminala. Pa zašto mi nekvalitetnu kinesku robu koja prođe desetostruko niže, svaki prolazak na kineskoj robi je utajan na godišnjem nivou 200 miliona evra. Znači, to je to što su smanjene penzije. Pa mi praštamo kinezima, Oni tu 200 miliona evra iznosi zemlju umjesto da ostane našim penzionerima, automatski se povećava potrošnja za 200 miliona evra. Da nema toga, Kineza ne bi bilo ovdje i ne treba da bude pa ne treba ko onaj ko uništava našu privredu iznosi novac naša privreda je prošle godine bila u gubitku u 131 milijarda ko je stvorio gubitak čak 90% malih privrednika preduzetnika su svi u plusu Pa ko stvara gubitak? Pa makom strani lanci, nevratno da firme koje drže pumpe, koje imaju po 50, 100 pumpi, posluju sa gubitkom. Pa kako došli ste ovde, otvarate nove pumpe, a poslujete sa gubitkom? Pa jednostavno, napumpavaju svoje troškoje, iznose novac. To je između ostalih, to je jedan deo od ovih 55 milijardi. Znači, sprečavanjem kriminala, To je iznošenje novca, znači na godišnji ulog 4,5 do 5 milijardi pranjem se iznese. To ako sprečimo, no, likvidan novac kako, ostaje... Kako, imate neke poluge? Kako se Absolutno. to sprečava? Ma sve se jednostavno sprečava. Znači, vrlo jednostavno, u roku od 3 mjeseca. Ja sam radio analizu 30 branši. Znači, u svakoj branši se zna tačno kako se rade kriminalne radnje. Znači, na kraju krajeva, prvo se ostavlja 3 mjeseca prelazni period. Ja imam svoj program u četiri faze. Prva faza, tri meseca preventivne kontrole po celoj Srbiji. Bilo koja, ne znam, pekara. Ulazi kontrola samo pet minuta. Stop, pazar, proveramo, ne se, pazar, molimo, nemojte da ne izdete fiskalne račune. Zatečena dva radnika na crno, molimo, nemojte tako, morate ih prijaviti i ugovor o zakupu. To je mnogo bitno. Jer ako plaćate zakup na crno, izvlačite novac iz pazara, ne prijavljujete pazar. Ako plaćate legalno zakup, prijavljujete pazar, e, kad sam već pomenuo zakup, porez na zakup je 20% i zato mnogi ne žele da prijave e, da ne bi platili porez. To je previsoko, država bi morala spustiti recimo na 10% ili na 8%, pa po 4% da podele zakupac i zakupodavac. I eto rešenja, 400.000 stanova i 100.000 lokala se u Srbiji godišnje izdaje. E, potencijal poredskog e, prihoda je do 100 miliona evra, pa polovina ušteda na penzijama je toliko, e, na platama prosvetnih radnika uštede 60 miliona evra. Pa evo, dajte da naplatimo porez na zakup. Po sniženoj stopi bit će dovoljno da se vraći novac. Ću? Dobro, interesantna je priča. Ajde onda da mi protunačite ove najavljene mere koje se već duže vremena javljaju da će se uvoditi neki gradski menadžeri, zgradski menadžeri da će oni kontrolisati sve plaćanje, da li neko izdaje stan, da li će nešto biti od toga? Da ljudi koji izdaju stanove, da će oni to nešto rešavati, navlačiti pare. Plašim se Državi. da je to potpuno pogrešna mera. Jer svako će reći o ti koji izdaju stanove, ma to je moj rođak, ja mu i ne naplaćujem. E, prvo što ste pitali oko menadžera, mislim da je i to pogrešno. Aha. Zašto? Ajde mi prvo da privredu postavimo na noge ovaj malo prekada sam pomenuo porez na zakup je mnogo bitan iz prostog razloga. Trenutno svi plaćamo porez na imovinu čak više struko veći od realnog. To je potpuno pogrešna mera zašto. Ljudi ne rade. Nasledili su imovinu od roditelja građenu u srećnim vremenima. Nemaju novca. Ako dobiju mesečnu obav, ili godišnju obavezu od ne znam, 100 evra, 300 evra, ne mogu da plate dug se na gomila. Za tri godine doći će izvršitelj. Znači, potpuno pogrešna mera. Goli zidovi nisu porezka snaga, a svaki porezki sistem kaže na plati gde je porezka snaga. Goli zid nije snaga. Znači, porez na, na zakup stvara uslugu o porezivu i on treba da, da zameni, da izbaci ovaj porez na imovinu. Zašto to pričam? Pa i ovo isto. Mi uvodimo menadžere. Pa nemojte sad kad narod nema novca za život, dajte da, da suzbijemo ovaj kriminala koji državni kriminalizam deo birokrati ne dozvoljava da se suzbije. Dajte da suzbijemo to, da pokrenemo privredu. E onda ćemo moći neke evropske standarde da uvodimo. Mi uvodimo sve evropske standarde, narod nema za e, osnovnu egzistenciju. Ako se menadžeri uvedu, vi kao stanar, ako ne možete da platite mesečno, ne znam, 300 dinara, 500, za dve godine doći će izvršitelj. Pa da li mi treba polovina stambenih objekata u Srbiji da pređu u ruki izvršiteljima? Ja se plašim kad sam već to pomenuo. Šta znači u ruki izvršiteljima? Odnosno da se odozme za koga? 3. novembra 2014. godine još jedan američki fond je došao u Srbiju i potpisao ugovor sa svim bankama da će sve hipoteke otkupiti po vrednosti od recimo 15 procenata. Koji je taj fond koji ima novca da dolazi u Srbiju da neke nekretnine koje nema ko da plati maltene neće biti stanovništva da on hoće da otkupi? Šta će to tom nekom fondu. To je potpuno pogrešno. Dajte privredu da podignemo, a možemo, s uzbijanjem visoko organizovanog kriminala koji se krije pod sivom ekonomijom. Interesantno. Idemo na još jedan marketički blok. Vraćamo se brzo u studiju. Evo nastavljamo priču o sivoj ekonomiji o tome kako se izboriti sa njom, postoje li načini i šta bi to moglo da, da nam donese i kroz koje vreme. Da li ste vi optimista vezano za ovo, za, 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 za ovaj veliki problem naše države i od kada je taj problem počeo da raste? Da li je od uvek postojao ili je narastao od 90-ih na ovamo? Termin siva ekonomija, čak nije ni postojao u ekonomiji, zadnjih zadnji godina 60-ih i početkom 70-ih počinje da se pojavljuje. Ne je uh, neva istina termin, ko, nego na, na ovaj problem kod kod nas birokratije, pa kriminala. Sve to, uh, sve to vezano opet za sivu ekonomiju, znači još jednom, priča o sivoj ekonomiji samo odlači pažnju, uh, mora akcija da se baci. U državicu još pre dve godine kad je bio direktor Poretske uprave Marko Marinković, on je upravo to izjavio, kad smo shvatili da to nije ova ulična i pijačna prodaja, da, su, da je to nešto mnogo veće. Onda smo promenili taktiku i plan, međutim, još uvijek nema puno pomaka. Ja bih samo par branši naveo. De, više se ne zna u kojoj branši je 50 miliona je 100 miliona D200, D300. Znači, to... nema malih cifri? Ne, ne, ne. Pa ne, ne, može... ne. ne, možemo, ne možemo mi sa malim ciframa da stignemo do 4 milijarde evra. Recimo, kladionici i kockarnice. Uh, upis Udruženje priređivača igara na sreću je radilo istraživanje i još pre dve godine su zaključili da je uteo od 55 do 70 miliona evra. Sa internet klađajem čak 100 miliona evra. Znači, to je ogroman izus, To se sprečava trenutno. Kako? Uh, sve kladionice i kockarnice koriste softver za rad. Softver ima dvostruku evidenciju. Uh, ja sam davno predložio Poredskoj upravi da napravi evidenciju svih softvera gde će svaki uh, programer, proizvođač dati izjavu pod i materijalnom odgovornošću tvrdim, garantujem da ne postoji dupla evidencija. I svaki korisnik softvera će isto to da uradi. I Porez Kuprava mora sve softvere da popiše, ne samo u kladionicama, i ho u hotelima, i u restoranjima, i u knjig knjigovostu, u svim firma. Kada svi budu dali tu izju, preko noći se suzbija dvostruka evidencija, jer nema utaje poreza, ne može jedan megamarket da sakrije porez ako nema dvostruku evidenciju. Ovako, proizvođaš softvera, da izjevu korisnik i ako vas otkrijemo jednostavno zapljena kompletna imovina. Znači, jedan deo samo putem softvera može. A, dalje, a, kladionice Kockarnic, a, pardon, a, trgovina i ugostiteljstvo, turizam i ugostiteljstvo, u te su čak 300 miliona evra Pa nama samo tih 300 miliona evra da naplatimo, Srbija će da, pok, da se pokrene. E, dalje, recimo šta je zanimljivo u gostiteljstvu. Velike sale, cveta, na sve strane po Srbiji se grade velike sale za svadbe. Prošle godine 36.000 brakova bilo sklopljeno, otprilike 80% u tim velikim salama. Da. Samo u jednom danu u jednoj sali gde je 200, 300, 400 gostiju, utaja PDV od 1000 do 4000 evra u jednom danu. Znači, taj jedan vlasnik, ako je sezona svadbi za osam, četiri vikenda, osam dana, on će najmanje od 8 do 30 hiljada evra zaraditi. I da li mi treba, građani država, da štitimo tog kriminalca ili da se borimo da napunimo pio fond, da napunimo zdravstveni fond, da možemo da se lečimo. Zašto nama beži stanovništvo? Pa upravo zbog iznošenja para. Iznosi se novac iz zemlje, nema posla, nema aktivnosti, nema zapošljavanja. Trenutno 8000 zrastvenih radnika uči nemački jezik. Pa nas neće imati ko da leči ako ne suzbijemo ovaj kriminal. Vrlo zanimljivo je brašno. Pšenica je strateški proizvod Srbije. 1,2 miliona tona pšenice su domaće potrebe, 70% se dobije brašno od toga, znači naša potreba je 840.000 tona brašna. Neverovatno da 66% 2014. je bilo na crno, 560.000 tona. Na crno, znači dve trećine, pa kako je moguće da od 720 linarskih firmi do 6200 pekara brašno stigne na crno? 2014. čak 23.000 šlepera u Srbiji vozi to brašno i to niko ne primeti. Svoje radeću. Pa kada vas slušam, je to je totalno pesimistično, u svakom pogledu, u svakoj pori, u svakoj, u svakoj pori, pori društva. Pa recite, u Obrnot, mi, dajte, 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 dajte rešenje, da li neko radi na tome? Uh, mnogo loše, mnogo sporo, Uh, znači, ovdje ja samo govorim gdje je novac. Novac je svuda oko nas, znači, suzbijanjem tog kriminala. Novca za budžet ima na svakom koraku, samo ga ko treba... Ko je taj što treba da se kriminal? Šta radi on? Uh, Poreska uprava Srbije je katastrofalna način rada. Znači, to se zna, to je moja rečenica od pre pet i po godina. Dokazujem, ne vredi. Da li imate neki period da izdvojite da je nešto tu po poboljšano, da neko nešto ne radi? Da ne li bude poboljšano kad uh, utaje rastu? Pre godinu i po dana su bile tri milijarde evra, sad su četiri. Na kraju ove godine ja već imam elemenata da će biti u narednoj četiri po milijarde. Znači, ne može... Uh, vredi... Da dakle onda sad kažu nešto se po poboljšava, ide na bolje, Srbija ide u, u dobrom pravcu? pazite, budžetski podaci, Mnogo toga je ušlo od ne, takozvanih neporeskih prihoda. To su nestandardni prihodi. EPS, čuli smo da je EPS u prvih 9-10 meseci 13-14 milijardi dinara, to je oko 120 miliona, poslovo pozitivno i EPS na bazi toga uplaćuje dividendu za ovu godinu. Međutim, EPS ima gubitak ranijih godina. Znači, javna preduzeća fiktivno uplaćuju dobit, dividendu i stvaraju neporeske prihode, pa je naplata bolja. Kad sam pomenuo EPS, moram da pomenu još jedan podatak. U EPS-u, po zvaničnim podacima, znači ja o sve što govorim, sve su analizi zvaničnih podataka i objavljenih u APR-u. Prošle godine čak četvrtina proizvodnje struje u Srbiji u Epsom, biltenu piše da je proizvodnja 36 milijardi kilovat sati isporučena kupcima faktorisano 27 čak 9,2 milijarde kilovat sati nestalo iz mreže znači, u odnosu na prethodnu 2014 čak 50% više ta struja kad bi se sprečile krađe struje da se izvezu zemlje Evropske unije naplata za budžet bi bila čak 1,3 milijarde evra na godišnjem nivou, pa eto sasvim dovoljno novca od tog neporeskog prihoda da svim penzionerima linearno se poveću 50 evra penzije. Znači, 1.700.000 penzionera po 50 evra, to je 850 uh, 85 miliona evra na mesečnom nivou, odnosno malo preko jedne milijarde na godišnjem. Znači, s krađe struje, uh, jer ovi koji kradu, pa zašto, zašto ih neko ne spreči? Pa nije to vaša struja, vaš novac. To je uh, EPS je državna firma, pa dajte ne, da pomneo penzionerima... To ti penzionerima. koji kradu struju, veliki ti koji mnogo struje kradu. Isključivo veliki kradu. To, nisu, to troši... nisu oni koji nemaju da plate struju, o tome se radi. A i radi. Isti zaključak imamo. Da. Jer onaj ko troši 300 kilota, pa on neće da se muči da plati tamo nekog, da mu premosti, da kupi oni magnet. Oni nema da plati, A, o tome se radi. Apsolutno. Ali, najveća naplat uprava od tih koji nemaju. Znači, najveći i uh, obzirom se svim ekonomijim bavim preko 20 godina, moj jedinstven zaključak je, uh, i to je poruka svim privrednicima, bežite u legalan rad. Što ste više u sivoj zoni prećete propasti. Jedinstven zaključak u svetskoj ekonomiji. I imam dokaz od 90. godine do danas stotine hiljada firmi. Što više radite legalno, plaćate full poreze, doprinose. Jesu skupi, ali danonočno razmišljate o poslu, o širenju posla. Ako uh, shvatate da ste veliki biznismen, jer nedeljno krajate 1000 evra, prvo, psiholik srpskog utajivača je uvek isti. BMW X5 mora da bude parkiran, ili Mercedes, ili neki drugi uh, auto od 80-100 hilja evra. Iznosite novac iz zemlje, ne razmišljate o poslu, ponašate se kao klasičan kriminalac, samo gledate da trošite što više da bi okruženje vidjelo da ste veliki biznismen. Kako posao stane, a mora da stane jer ne razmišljate o nadgradnji, automatski nastavljate sa potrošnjom, zadužujete se i na kraju uh, takav bankrotira i nikad se više ne oporavi. Znači, cilj države, da ne bi na kraju svi bankrotirali, jer se sve više i više prelazi u svi u zonu obrnuto, znači, objasnite, kad svi plaćamo poreze, kad novac ostaje A u kako Srbiji... Kako naterati ljudi? Kako naterati te buduće, buduće biznismene, kada vide one s kojima se druže, koji se bave biznisom, koji su u poslu, da to rade, da... Da oni rade sa manjom maržom, sa malim dobitkom, da plaćaju sve poreze, prireze, a da gledaju one kako isti taj posao rade, no, nonšalantno i voze što kažete te X5, X6. Ja pet, sam šest... primere. Dokaz za ovo. Firme koje su 90. godine počele da rade, sve rade legalno i dan danas, neka su imale tri radnike, pa u inflaciji je ono i onoj najvećoj pet, pa u bombardovanju 10, deset, danas imaju 30, 50. Znači, sve full plaćaju i šire se, opstaju, opet kažem, zato što da noćno razmišljaju znači, ima, o poslu. Ima, ima, apsolutno, ima firmi za primjer. I, apsolutno, pa ja o tome i pričam. Znači, ja sam kao knjigođa godinu imao agenciju, sve firme koje sam i dan danas se šire, sve više i više posla imaju i u ovoj svjetskoj ekonomskoj krizi Znači, ne propadaju, ne bankrotiraju. Znači, a oni koji rade na crnog, koji su, neki su stigli do imovinu nevjerojatnih milion evra nekretnine, verujte mi, danas nemaju za veknu hleba. Znači, ne može, uh, toliko se osile, bahate, uh, letuju u inostranstvo, letovanje od 10, 20, 30 hiljana, kupuju se jakte od 10, 20, 50 ili da ne kažem kao što poneki tajkom 25 miliona evra kupi jaktu. Uh, pa to je iznošenje. Ne, ostaje Novac ovde, vrti se ovde, preraspodeli, ima za sve. E, zašto je jug Srbije e, najviše e, stanovništva odlazi, najveća migracija, najviše neoženih mladića preko 35 godina, najmanje novorođenih beba, pa upravo što je i najveća siva ekonomija tamo, čak 80-90%, e, to je dokaz ovo što pričam. Iznosi se novac. Kad se novac iznese iz sredine, nema više života. Što je najgore, privatni sektor, ja sam privatnik, mi privatni sektor radimo sami protiv nas. Jer ako jednom radniku deset godina ne plaćate doprinose, sutra radnik kad ode u penziju, bit će mu manje penzije. Neće imati baš kod mene da dođe za hleb u pekari, za cipele, za tekstil. Znači, privatnici, najgore ćete proći zato što radite na crno. Pređite u legalan rad, prijavite radnike, izborite se da doprinosti budu 30% niži, da se porezna dobi sa 15 vrati na 10 sva porezka optrećenja se moraju skinuti. I kada se sva porezka optrećenja skinu, kada narodu objasnimo, naš narod je dobar, kada objasnimo, ljudi, radimo sve legalno, bit će novca za sve i za lečenje, neće nam deca, nećemo decu preko Skype-a gledati i čuti se jednom nedeljno. Deca će vam biti ovde, imat ćete unušiće svoje. Znači, sve se pokreće, ali država treba da pokaže svoju snagu, Da unutar, u svojim redovima, istera te kriminalce, a to je mnogo jednostavno, i moram još jedan, siva ekonomija, stvara se veliki gotov novac. Kažemo korupcija, pa šta je korupcija? Pa to je kriminal opet državnih službenika. Od, odakle novca da neko njih korumpira? Pa upravo iz te sive ekonomije. Znamo svaki inspektor dođe, zaplaši privetnika, on ga nešto časti. Ne, kad radiš legalno, ne plašiš se nikoga. To je izletan način da se rasteretimo viška u državnim službama. Zašto? Njima su plate 50.000, oni su navikli na mito 1.000, 2.000, 3.000, 5.000 mesečno. Kad nema mita, napustit će službu. Znači, rasterećujemo se tih loših. Idite u privatni sektor pa se pokažite, ako ste već toliko bili stručni, da reketirate privrednike, građane i ostale. Znači, postoji vrlo elegantan način. Ovi ovaj kriminal o kome ja pričam... Postoje, ali koliko je realan? E, mnogo je realno. Pa nema. Mi, mi dolazimo do dna. I na kraju će e, mali privrednici, baš ti koji su korumpirani inspektor, na kraju ćemo svi bankrotirati. Znači, mi idemo ka propasti. Ako svako nastavi, zaduživanje moraju biti veća. Uzeć apps, stranci će nam uzeti EPS. Sljedeće su vode, šume, rudna bogatstva, sve. Penzije se dodatno smanjuju, plate, prosveti, zdravstvu, svima, porez, svi se porezi povećavaju, cena struje. Mi pratimo grčki scenarij. Každe, idemo ka dnu grčki scenario, samo što kaskamo 3-4 godine iza njih, njihov BDP je više veći, Neki ali i Nekako oni opet bolje žive od nas. Pa to, to je sve prividno, ali neuporedivo gore nego ranije. Uh -huh, uh -huh. Znači, to je, to je privid. Evo, njima se uzimaju luke, aerodromi, sve živo moraju da prodaju. Pa to će se desiti i nama ako se nastavi ovako. Gospodine Radoviću, uh, evo, ističe nam, ističe nam vreme za emisiju. Za kraj, Gde vi vidite e, izlaz iz ovakve situacije i da li ste, opet vas pitam optimista, u kom pogledu i za koje vreme bi država mogla da pomogne ili već sami sebi da pomognemo da izađemo iz ovakvog nečega? Kada će to dno, kada će taj skok? Ako bi neko rekao sutra krećemo, znači tri mjesta preventivno i već u narednih tri. Ko to treba da kaže? Država. Država, pa nema. Državni organi pa ne funkcionuje kako treba. Dajte neki, jel ima, jer postoji neki primjer iz, iz, iz sveta da se to desilo, da je krenulo na bolje? Uh, pa da se presekla ta... Zapad, pa primjer je zapad. Što legalnije... Pa legalni da li je ra... kod njih bilo tako nekad? Uh, u svakoj zemlji, jer svaka od tih zapadnih zemalja je ratovala pre 50 godina, pardon, više, 70, 100, 200 godina, pa naravno da je i kod njih uh, ništa nije bilo u legalnim tokojima kako su se razjeli ekonomija je išla u legalne tokove. Ovo što ja pričam, jedinstven program, znači za tri mjesta preventivno, u naredna tri se već oseti, do kraja prve godine milijardu evra garantujem iz ovog visokog kriminala naplatu, do kraja druge u Srbiji neće više biti kriminala ovog visoko organizovog Znači, prirata. može jako brzo da se odradi A, samo... Apsolutno, pa zna se. Samo treba neko to da prekjeri. Apsolutno. Struja, evo primjer samo za struju. Tri meseca imate svije vremena da skinete magneti i sve ostalo. U suprotnom, kad vas otkrijemo, trajno dobijate napajanje strujom. Znači, gubite. gubite da, trajno gubite. Gotovo. Od, ako, te, ako vas uhvatimo, znači, ne želite, želite živiti u mratku, pa živite naravno 100 godina. Eto, i dovoljna razlog, molimo vas, prijavite se. Nemojte da trošite ono što nije vaše. Eto, to je samo jedan primjer. U svim brašama isto. Poruka pribrednicima za kraj. E, izborite se za niže poreze na dobit, niže poreze za zarade radnika i morate svi da radite legalno. To je jedini način ostanka. Gospodin Radović, još jednom se zahvaljujem što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Aha. Malo poštovani gledalci, hvala što pratite Zonu Plus. Ostanite sa nama idućeg utorka u isto vremen u istom mestu. Ponovo neki interesantan tema i sigurno interesantan gost. Prijetno.